Zahvaljujem odbornici Perišić. Odbornica Ćelasan, izvolite. Poštovane kolege i koleginice, predsjedniče opštine, predsjedniče skupštine, ova diskusija negirala je prvu diskusiju, što mi je milo, sa diskusijom kolege Burića koja je bila korektna, na koju prosto ne bi mogli ni da odgovorimo, to je njihovo pravo da se osjećaju povrijeđenim što se Novak tada nije pojavio. Imala sam dozu nepovjerenja da je to razlog. Koleginica Knežević Perišić je u suštini objasnila zašto Novak ne može sa vaše strane da dobije podršku, samo i isključivo zato što je Srbin. Jer u njenoj diskusiji pominje se posrbljavanje. Ja sam neko ko iz Katunske Nahije, iz mjesta Velestovo, sa čem? Ja sam Srpkinja i svi su moji bili Srbi. I niko me nije posrbio. Pa ne bi mogao ni Novak Đoković, ni sve te politike koje vi pominjete. Sa ponosom ističem i kažem da sam Srpkinja sa Čeva. A to što vi smatrate da se Crna Gora posrbljava i što ne želite da sagledate svoju istoriju, to je do vas. Žalosno je da kad pričamo o Novaku Đokoviću, pominjemo Vučića, posrbljavanje, sad i litije su problem, naravno. Naravno da će on kao neko ko je vjerni, ko je Srbin, da podrži kada je njegova crkva napadnuta. To što igra ispred Srbije, naravno, Srbija je zemlja u koju živi, on je sa Kosova i Metohije pošao odavde, Kosovo je Srbija, tako da ja ne vidim šta je sporno, sem što je Srbin. Znači, milo mi je da se javila Knežević Perišić da nam objasni zbog čega ne želite da podržite predlog da neko ko na najbolji mogući način prezentuje Crnu Goru, Srbiju, ovaj region, jer priča govori da je s Jasenovog polja ne pominje Nikšić, ne zna. Za nekoga ko poznaje geografske prilike potpuno je sve jedno, onaj ko ne zna gdje je Jasenovo polje, vjerojatno ne zna ni gdje je Nikšić. I vjerujem za tamo u New Yorku da im ne bi bilo jasno ni da pomenu Crnu Goru u svakom trenutku. Tako da mi je milo da se javila, da nam objasni i da čuje cijela javnost zbog čega Novak Đoković sa vaše strane ne može dobiti podršku. Toliko. Zahvaljujem. Imate pravo odgovor.